Isto tako pitanje hadane ili dadilje. Ko će se brinuti o djetetu nakon razvoda? Nakon razvoda. Dijete nakon razvoda treba njegu, pa je majka preča da ga njeguje i ona to lakše može činiti nego otac. Bileži, prenosi u stvari Abdullah ibn Amr ibn As, u predaji koju bilježi imam Ebu Davud, imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca, da je jedna žena došla kod poslanika sallallahu sallam i kazala mu, Allahu poslaniče, kaže, ja sam se udala pa sam bila trudna i mome djetetu je moj stomak bio boravište i moja dojka mu je bila izvor sa koga se napajao i moja soba gdje je boravio krovište i sada me njegov babo pustio, dao mi razvod braka i hoće da uzme to dijete sa sobom. Pa je rekao poslanik sallallahu sallam, enti je haqqu bihi malem tenkihi. Kaže, ti si preča da uzmeš to dijete kod sebe sve dok se ne udaš. Sve dok se šta? Ne udaš. I došlo je u vjerodostojnoj predaji koju bilježi imam Ahmed i Tirmizi i Hakim od Ebu Ejuba da je poslanik sallallahu sallam rekao, ko odvoji majku od djeteta, Allah će odvojiti ga od njemu najdražih osoba na sudnjem danu. Ko odvoji majku od djeteta, da će uzvišeni Allah odvojiti njega od njemu najdražih osoba na sudnjem danu. Pa kada se majka uda, tada gubi pravo na hadanet. Zato što je šta? Zaposlena sa suprugom, mužem, hoće svoje pravo. Znači treba mu udovoljiti. Pa tako nema više vremena za dijete. Tako više nema vremena za dijete. Pa onda ta hadana prelazi drugom. Tako da je to poredan u šerijatu. Nije to nered, haos, samo uzima ko hoće i vraća ko hoće. Nego tačno ima znači ko uzima. Nakon majke ide majka njena, to jeste nena. Pa nakon toga ide sestra djeteta, ako ima. To je kod Hanefija i kod Šafija i kod Hanbelija. A nakon toga ide tetka opet kod ovoga džumhura, kod većine uleme. Znači, tačno ima poredak, iako se razilaze oni, kao po pitanju drugih stvari, no međutim, kao po pitanju velije, tako se razilaze po ovom pitanju, ali znači ima nekakav red koji je, znači, o kome su govorili islamski učenjaci. Pa kada dijete dođe do godine da razlikuje, tada se napravi medžlis. Kadija napravi poseban medžlis i dovede se dijete i kaže mu se, izaberi, hoćeš li između majke ili oca. Izaberi gdje ćeš. Pa onda dijete ima pravo, znači, da izabere. Bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud i Nesai sa ispravnim lancem prenosilaca od Ebu Horere da je čovjek došao sa svojom suprugom kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i svađaju se oko djeteta. Kome pripada? Rastali se i kome pripada dijete? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Ja gulam, o momčiću", obraća svom djetetu. Kaže mu: "Hada ebuke wa hadi ummuke, fahudh bi yadi ayhima shi't." Kaže: "Ovo ti je babo, a ovo ti je mama. Uzmi za ruku koga želiš od njih dvoje." Pa je prišao majici, uzeo je za ruku, pa je otišao sa njim. Prišlo je dijete kome? Majici. Pa je dao djetetu pravo slobodnog šta? Pravo slobodnog izbora. A u rivajetu koga bilježi Ebu Davud, druga priča, i bilježi također ovu predaju Imam Nesai, Dulabi i drugi, i kaže Šejh Albani da je vjerodostojna, od Rafije ibn Sinana, kaže: "Primio sam islam, a moja žena nije htjela primiti islam. Pa smo se, kaže, posvađali oko djeteta, hoću da je razveo ili ženu, pa se oko djeteta posvađali. Pa su došli kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa je rekao: "Sjedni na jednu stranu", a njoj je rekao: "Sjedni na drugu stranu." A kaže, između nas stavio curicu. Imao sam, kaže, žensko dijete sa njom. I rekao je: "Pozovite sada to dijete jedno i drugo. U isto vrijeme pozovite ga." Pa su ga pozvali jedno i drugo. Pa je dijete krenulo prema majici. Pa je poslanik sa osvrame rekao: "Allahumme hdiha." Kaže: "Gospodar moj, uputi je." Pa se vratilo ocu.
Nakon dove vratila se kome? Ocu zato što otac bio musliman. Sallallahu sallam. Kako je samo brinuo o tom djetetu da ne ode znači u ruke žene koja ga neće znači odgojiti na način kojim će biti zadovoljan uzvišeni Allah te barake o teala. Ova prava, ljudi danas koji govore o pravu djece, o pravu ljudi, jesu li ikada razmišljali o ovim pravima koja je Islam dao djetetu? Kažu, žena nema u Islamu prava. Dijete koje nema ni potpunog razuma, ni snage, ni ništa, daje mu se pravo da izabere. Pa kakav je onda hal i stanje žene u Islamu? Isto tako pitanje jetima. Isto tako pitanje jetima. Uzvišeni Allah te barake o ta'ala kaže وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. I nemojte se približavati imetku djeteta osim na najljepši način. إِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَ ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. Oni koji jedu imetak jetima nepravedno, oni u svoj stomak trpaju samo vatru razbuktanu džahennemsku. I tamo će ih završiti. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ja i skrbnik jetima smo kao ova dva u džennetu. Kao ova dva u džennetu. Kaže Ebu Zer, rekao mi je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednog dana, o Ebu Zer, kaže, ti si daif, ti si slab, nemoj, kaže, nikada da prihvatiš da budeš odgovoran za dvojicu, da budeš im emir, niti da prihvatiš da se brineš o jetimu. Ebu Zer koji je došao u Meku da primi islam, 30 dana ostao u Bejtul Haram, nije ništa jeo, samo vodu zemzem pio. Allah dao da se udebljava da je zemzem. Da bi primio islam i da bi došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ti si slab, kaže, nemoj se brinuti o jetimu. Pa nije lako doći u džennet da budeš sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem ovako. Bilo da te poslanik sallallahu alejhi ve sellem pretekao kao što je srednjak pretekao kažiprst, ili da ste ovako bliski u džennetu. Pa mu je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Nesai, Imam Ahmed i Ibn Mađe sa dobrim lancem prosilaca od Ebu Hureyre, kaže Allahume inni uharriđu haqqa ad-da'ifein. Allahu dragi, kaže, ja štitim pravo dvije skupine ljudi koje su nejake. Ali jetimu al mar'a. Jetima i žene. Štitim pravo jetima i žene.